advokati Pirota poštuju odluku pre svega Advokatske komore Srbije. Skupština Advokatske komore Srbije donela je odluku u stupanju, odnosno odluku o obustavi rada na celoj teritoriji Srbije. Tu odluku poštuju i advokati Pirotske advokatske zajednice. Do sada slobodno mogu da kažem da se svi advokati u Pirotu pridržavaju uputstva tokom obustave rada. Znači, mi ne postupamo kao advokati na ročištima pred sudovima, zatim ne prisustvujemo sa slušanjima u tužilaštvima, u policiji. Jednostavno, obustava rada važi za sve advokate na teritoriji Srbije. Zbog čega ste se odlučili na jedan ovakav korak? Sad ja moram da kažem, advokati, advokatska profesija je pre svega u funkciji zaštite prava naših klijenata, kako naših klijenata, tako i ostalih građana. I osnovni razlog zbog čega su advokati odlučili da obustave rad jeste diskriminacija advokata u odnosu na javne beležnike. Kažem diskriminacija advokata u odnosu na javne beležnike iz razloga što zakonima koji su doneti preko noći, mislim pre svega na zakon o prometu nepokretnosti, izmene zakona o prometu nepokretnosti, izmene zakona o vanparničnom postupku i određenih drugih zakona, nama, advokatima, oduzeto je vekovno pravo na sačinjavanje ugovora o prometu nepokretnosti i ugovora iz oblasti porodično-pravnih i nasledno-pravnih odnosa.